Dobro jutro iz Banja Luke, nalazimo se u amfiteatru u prirodi, odnosno na mjestu gdje će biti izgrađen amfiteatar u prirodi. Radovi su, kao što imate priliku i za mene da vidite, u punom jeku, a otvaranje već se očekuje sutra za kada je zakazan akademski čas za 2019-2020. godinu. Mi ćemo detaljnije o ovom projektu saznati od naših gostiju. Za početak prvo ću dobro jutro poželjeti Igoru Kuvaču. Igore, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima. Evo, recite nam o čemu je zapravo riječ, o kakvom projektu radite već nekoliko dana. Da, radi se o projektu koji realizuje Small Scale Team istraživačkog centra za prostor. Ovo je druga faza realizacije projekta. Prva faza dizajna je završena još prošle godine, kada je to bio dio projekta HERD, univerzitetske saradnje, koje je finansiralo Ministarstvo spoljnih poslova Norveške. A ove godine se realizuje kao prvi u sklopu projekata tima za male intervencije u prostoru grada Banja Luka i u saradnji Univerziteta u Banja Luci, Arhitektonskog građevinskog geodetskog fakulteta i Univerziteta u Sarajevu, Arhitektonskog fakulteta u Sarajevu. Dakle, radi se o projektu Otvoreni amfiteatar, kao što ste i rekli. To je mala intervencija u prostoru, intervencija male razmjere. Radi se o drvenoj platformi koja se pruža u ovom podužnom pravcu istok-zapad i definiše multifunkcionalnu drvenu strukturu koja je između ostalog ima funkciju otvorenog amfiteatra, ali je također pogodna i za druge načine korištenja, za sve korisnike prostora, ne znam, za sjedenje, ležanje, odmaranje, igru djece i razne druge aktivnosti. Evo, šta ste do sad ovih prethodnih dana uradili? Da li zapravo radovi idu planiranom dinamikom, kako to je, ali volimo da pitamo? Pa ne, baš uvijek kasnimo, s obzirom da je sutra otvaranje, imamo jako puno još posla da radimo, ali mislim da ćemo stići. Studenti su stvarno vrijedni, ima ih veliki broj, jednako i Sarajeva i Banja Luke, i stvarno se nadam da ćemo stići. I ja vjerujem da ćete stići, da ćemo doći onda kad završite da provjerimo kako ste to napravili. Igore, hvala za sada. Hvala vama. A sve ovo je, kao što smo rekli, rezultat je i plod je saradnje studenata iz Bosne i Hercegovine. Sa nama je studentica univerziteta iz Sarajeva, Dunja Krvavac. Dunja, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, recite nam, Dunja, koji su konkretno vaši zadaci bili na ovom projektu? Šta ste radili prethodnih dana? Mi iz Sarajeva smo pozvani, došli smo da pomognemo ekipi iz Banja Luke da ovo sve napravimo. Pošto su oni projekat već uradili prošle godine, kao što je Igor rekao, mi smo došli da u suštini učestvujemo u tome, u konstrukciji, u izradi, da vidimo kako se radi sa drvenim elementima, s obzirom da baš i nemamo priliku prečesto da radimo na ovakvim projektima. I da se družimo, između ostalog, jer smo upoznali super ljude iz Banja Luke, tako da. Koliko je važno, osim ovog rada na projektu, upoznavanje mladih širom Bosne i Hercegovine? 100% je prevažno. Super je stvar što smo se povezali, s obzirom da nemamo priliku prečesto da radimo jedni sa drugima, a ispostavilo se da je ekipa iz Banja Luke pregenijalna. Nadam se da smo se i mi svidjeli njima isto, a usput izmijenili smo znanja koja mi nismo imali, koja su oni znali i obrnuto, tako da definitivno je prebitno. Dunja, hvala, evo, nećemo vas zadržavati, posao čeka. Da, hvala vama. Evo, za ovo jutro iz Banja Luke toliko. Evo, osim uz neku poruku, da ćemo doći ovdje opet na ovo mjesto da vidimo šta su to studenti iz Bosne i Hercegovine, konkretno sa Univerziteta u Banja Luci i Univerziteta u Sarajevu, napravili ovdje iza mene.